Atletičarka Pirota Mina Stanković još jednom je pomerila svoje granice. Na svetskom juniorskom prvenstvu u Limi u Peru, u disciplini brzo hodanje na 10 km postavila je državni rekord za atletičare do 20 godina, rezultatom 46 minuta 38 sekundi 4 stotinke. Tim rezultatom zauzela je 12. mesto na svetskom juniorskom prvenstvu. U četvrtom kolu Srpske ligi Istok Radnički je na gostovanju u Jagodini igrao sa istoimenom ekipom nerešeno 1-1. U taboru Belih zadovoljni su jednim osvojenim bodom jer su 60 minuta igrali sa igračem manje, pošto je zbog dva žuta kartona isključen Filip Petrović. Sa igračem manje golom Petrova Beli su stigli do vođstva, ali su domaći igrači ipak 9 minuta pre kraja uspeli da izjednače. U narednom kolu u nedelju Beli dočekuju u derbiju jeseni lidera prvenstva ekipu Timoka iz Zaječara. U trećem kolu zone Istok, fudbalski klub Tanasko Rajić je posle dve startne pobede poražen u Štubiku od ekipe Branika rezultatom 2-0. U subotu je u Nišu održano prvo kolo jugoistoka Srbije i kup bokserskog kluba Vitez. Takmičar omladinskog bokserskog kluba Pirot Strahinja Jovanović jednoglasnom odlukom sudija savladao je Strahinju Veljkovića iz bokserskog kluba Srpska čast iz Vranja. U Nišu je minulog vikenda održan jak međunarodni judo turnir Medijana Cup 2024. U konkurenciji više od 300 takmičara iz 37 klubova iz 6 zemalja, judisti kluba IPO 010 iz Pirota osvojili su 8 odličija. Miloš Panić zlatnu medalju, Maša Krstić, Luka Golubović i Ognjen Veljić srebrne, a Sara i Staša Rakić, Milica Sandić i Milica Đunić bronzane medalje. Kako istakao trener našeg kluba Danilo Drašković, treba istaći sjajan gest kluba Kinezis iz Niša, koji je prikupljao sredstva za lečenje Ognjena Petrovića. Takvu akciju organizovaće i judo klub Aleksinac.